Podaci Centra za prevenciju i kontrolu bolesti Zavoda za javno zdravlje Pirot pokazuju da se epidemiološka situacija na teritoriji okruga pogoršava jer je za samo 10 dana 2022. laboratorijski potvrđeno 250 osoba pozitivnih na COVID-19. Ako smo u decembru registrovali 535 obolelih laboratorijski potvrđenih, odmah se ograđujem, ono što je dokazano testiranjem, a od početka godine do danas već 250 i nešto jače, eto 50%, znači za 10 dana onoliko koliko je bilo u decembru, vidi se evidentan porast od badnjeg dana na vamo do danas, čak smo 158-160 registrovali. Kumulativne stope pokazuju da se situacija pogoršava u svim opštinama okruga. Najviše novih slučajeva registrovano je u Babušnici, gde je procenjen veoma visok rizik za prenos virusa. U odnosu na prošli utorak, kada je u Pirotu bilo 137 obolelih na 100.000 stanovnika, sada je već 257. U Babušnici se dosta registruje, ona je, da kažem, trenutno u Babušnici je nepovoljna situacija. Prošlog utorka je ta stopa bila 480 obolelih na 100.000, sada je već blizu 800. Na današnji dan veoma visok rizik za prenos. U Beloj Palanci je nešto blaži porast, od 218 na 313, i u Dimitrovgradu opet, da kažem, raste od 324 na 525. Znači, nije u svakoj opštini ravnomerno porast, eto, izdvaja se Babušnica kao sa tim brojem naglog porasta i postepeno u ovim ostalim opštinama, odnosno u gradu Pirotu. Neophodno je poštovati sve propisane mere i nastaviti proces vakcinacije, kaže dr. Zec. U toku ove nedelje nastavlja se distribucija svih dostupnih vakcina protiv koronavirusa iz Beograda ka punktovima po Srbiji. Građanima u Pirotskom okrugu dostupne su vakcine 5 proizvođača.